Poštovani gledalci, dobar dan. Vreme je za poslednje ovo nedeljno izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. I danas govorimo o aktuelnim temama u Pirotu i opštinama okruga. Maturanski ples danas održan u državama širom Evrope i u Srbiji i u Pirotu. Maturanti su plesali između ostalog i u Babušnici. Osim ove teme, govorimo i o osiguranju. Gost Hronike Nikola Ćirić iz Dunav osiguranja. Sa njim razgovara kolegnica Marija Savić. Takođe govorimo i o još jednom uspešno realizovanom prekograničnom projektu u Pirotu, temama iz obrazovanja, temama iz sporta. Kada govorimo o događajima u Pirotu, ono što sledi jeste za nekih sat vremena u Pirotskom domu kulture revijalni prolećni koncert folklornog ansambla ove ustanove kulture. 200 dinara je cena ulaznice, dakle koncert počinje u 19 sati i 30 minuta. Ovo su vesti dana. Pirot posetila diplomatska delegacija Hrvatske. Završna konferencija projekta rekreativne i sportske lokacije kao turistički potencijal regiona. Održana maturantska parada. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Pirot je posetila diplomatska delegacija Hrvatske, predvođena ambasadorom Hrvatske Gordanom Bakotom, a činili su je još Stjepan Glas, opunomoćeni ministar vlade Republike Hrvatske, predsednik gospodarske komore Hrvatske Pero Mijakić i predstavnik poslodavaca Gordan Vrbanec. Gradonačelnik Vasić i ambasador Bakota saglasni su da saradnja Pirota sa gradovima u Hrvatskoj može biti bolja. Ambasador Hrvatske Gordan Bakota izrazio je zadovoljstvo onim što je video u Pirotu i pohvalio je rad i rezultate lokalne samouprave. Gradonačelnik Vasić je dobio poziv da poseti Hrvatsku i grad Čakovec, sa kojim saradnju ima regionalna deponija Pirot. Delegacija Hrvatske je obišla danas i Pirotsku regionalnu deponiju, koja je nakon potpisanog ugovora sa kompanijom Velin iz Čakovca započela saradnju na instalaciji opreme u piezometrima za kontinualno daljinsko praćenje eventualnog zagađenja podzemnih voda. Oprema će biti povezana na server regionalne deponije, gde će se u realnom vremenu pratiti kvalitet podzemne vode na široj teritoriji regionalne deponije Pirot. Ovaj projekat predstavlja savremen i jedinstven monitoring podzemnih voda na teritoriji sanitarnih deponija Republike Srbije. A predstavnici rukovodstva Slobodne zone Pirot učestvovali su na Bečkom ekonomskom forumu u Sofiji. Zvanični deo foruma održan je pod nazivom Politika susreće ekonomiju, a u diskusijama o aktuelna ekonomsko-političkim temama, pored predstavnika različitih ekonomskih institucija, učestvovali su premijeri Zapadnog Balkana. Predsednik grupacije Slobodnih zona Srbije, dr. Dragan Kostić, je na marginama skupa upoznao premijerku Anu Brnabić sa aktuelnostima vezanim za razvoj Slobodnih zona Srbije, navodi se između ostalog u saopštenju Pirotske slobodne zone. U Pirotu je realizovano mnogo prekograničnih projekata u različitim oblastima. Danas je održana završna konferencija projekta pod nazivom Rekreativne i sportske lokacije kao turistički potencijal regiona. Ovo je dakle još jedan prekogranični projekat koji su realizovali Bugarska opština Vršec i Sportski centar Pirot. Povodom uspešne realizacije projekta rekreativne i sportske lokacije kao turistički potencijal regiona, koji je kofinansiran sredstvima Evropske unije kroz Interreg IPA program prekogranične saradnje Bugarska-Srbija, održana je završna konferencija. Vodeći partner na projektu je opština Vršec iz Bugarske, a partner je Sportski centar Pirot. Projekat je realizovan u okviru prioritetne ose turizam. U Pirotu je izgrađen adrenalin park, a u Vršecu u Bugarskoj avanturistički park, dečije igrališta i skate park. Direktor Sportskog centra Pirot Nenad Đorđević zahvalio se partnerima iz Bugarske na dobroj saradnji. Uspešno smo sproveli projekat i kao što vidite ispred bazena je napravljen jedan adrenalin park koji je prelep i vi ste svedoci da je tu u toku dana puno dece, puno ljudi, puno baka, deka i mogu slobodno kažem da je Pirot dobio još jedan trg i još jednu zelenu
površinu, adrenalinsku površinu na kojoj deca i stariji mogu da se zabavljaju. Još jednom bih samo hteo da se zahvalim opštini Vršec, njihovom timu na saradnji i da kažem da su i oni napravili, mi smo bili njima u posetu, jedan odličan avantura park. Mi bi takav hteli u budućnosti da imamo na Sarlahu. Glavni cilj projekta je unapređenje turističke privlačnosti Pirota i Vršeca kroz novi pristup u promociji turističke ponude. Iskam da iskažem mojte blagodarnost kam partnjori Tut Pirot za tova će... Želim da se zahvalim partnerima iz Pirota na odličnoj saradnji. Ovo je veoma važan projekat za našu opštinu, projekat sa kojim smo doprineli raznolikosti turističke ponude. Drago mi je što smo realizovali sve aktivnosti koje su predviđene projektom. Svi izgrađeni objekti u okviru projekta funkcionišu, interesovanje je veliko. Ostvarili smo jako dobru saradnju sa partnerima iz Pirota i nadam se da ćemo nastaviti da sarađujemo. U okviru realizacije projekta izrađen je i strateški dokument za unapređenje turističko-sportske ponude u prekograničnom regionu koji podrazumeva dvogodišnji plan razvoja sportskog turizma u Pirotu i Vršecu, organizovanje partnerski forum kao i radionice. Ukupna vrednost projekta, čije je trajanje 18 meseci, je 588.460 evra. Sportski centar i opština Vršec zajednički su konkurisali sa projektom iz oblasti ekologije u okviru aktuelnog poziva za realizaciju projekata prekogranične saradnje i nadaju se da će realizacijom tog projekta nastaviti dobru saradnju. U narednim minutima Hronike okruga na dlanu govorimo o temama iz oblasti zdravstva. Apotekarska ustanova Pirot otvorila je svoj ogranak pri ambulanti Tigar. U medicini rada u ambulanti Tigar otvorena je nova apoteka. Pacijentima koji se ovde leče olakšana je nabavka lekova. Grad Pirot i ustanove primarne zdravstvene zaštite nastavljaju proces jačanja zdravstveno-socijalne politike, jačajući svoje kapacitete kroz širenje mreže zdravstvenih ustanova, a također i kroz jačanje, odnosno povećavanje dostupnosti zdravstvenih usluga lokalnom stanovništvu. Do sada vi sami znate pacijenti koji gravitiraju prema ovoj ambulanti, a to je nemali broj između 7 i 10 hiljada, ne računam tu samo na radno angažovane ljude u fabrici Tigara D, Tigar Tires i radnicima iz slobodne zone, tu je jedno veliko gradsko naselje koje gravitira prema ovoj ambulanti. Vi znate, do sada praktično oni su morali posle svojih pregleda ovde kod izabranog lekara da idu do grada da bi podigli svoju terapiju. Ovo je nešto što je u praksi se pokazalo kao jako dobro, a svakako sve u cilju bolje, kvalitetnije i dostupnije zdravstvene zaštite. Prostorije Domu zdravlja i apotekarskoj ustanovi besplatno je ustupio Tigar AD. I sa zadovoljstvom mogu da kažem da je ova apoteka zaista plod jedne divne i uspješne saradnje grada kao našeg osnivača, Doma zdravlja sa kojima tradicionalno imamo jednu lepu saradnju i Tigra AD koji je zaista pokazao visoku društvenu odgovornost ustupajući nam ove prostorije. Možemo da budemo zadovoljni inicijativom koju je pokrenula opština i apoteka da se u okviru medicine rada medicinskog centra ovde u ambulanti otvori i apoteka, što bi praktično naše pacijente približilo i apoteci i lekaru da na jednom mestu dobiju kompletnu uslugu. Tigar je izašao u susret oko odobrenja objekata i imamo tu saradnju niz godina, tako da i dalje nastavljamo sa tim. Ovo je osma apoteka apotekarske ustanove u Pirotu. Na operacije kuka, kolena i katarakte u opštoj bolnici Pirot ne čeka se duže od dva meseca. Ako se nastavi sa ovakvim tempom rada, direktor opšte bolnice Goran Petrović veruje da do kraja godine liste čekanja neće ni postojati. Jedan od gorućih problema srpskog zdravstva su liste čekanja za različite vrste hirurških zahvata. Opšta bolnica Pirot nema problema po tom pitanju i primer je dobre prakse za većinu zdravstvenih institucija u Srbiji. Naši građani mogu da budu zadovoljni jer su naše liste čekanja, da tako kažem, minimalne. Za operaciju kuka, zaključno sa jučerašnjim danom 17.5., to
to je današnjim, sa današnjim danom, 34 pacijenata čeka operaciju kuka, 9 pacijenata čeka operaciju kolena i 78 pacijenata čeka operaciju katarakte. Imajući u vidu da smo usavršili, odnosno da radimo sve vrste proteza kuka, ovo nije veliki broj ljudi, jer od tih 34 pacijenata, ako se zna da se rade pet vrste proteza, možemo da dođemo do nekog proseka da je to manje od 10 pacijenata po vrsti proteze. Ako bi se računalo vremenski, na hiruške zahvate se ne čeka duže od 2 meseca. 2 meseca najviše, imajući u vidu što moram da napomenem da služba ortopedije sa traumatologijom u opštoj bolnici posluje u punom obimu svog naziva. Znači, radi se kompletna traumatologija. Neke ustanove ne rade traumatologiju i onda ste konforni ako radite samo proteze. Znači, ako bismo radili samo proteze, mi listu čekanja bi završili za manje od meseci i po dana. Najveći napredak je ostvaren u oblasti operacije katarakte. Sočivo, katarakta, 78 pacijenata. Evo informacije, znači na 31. decembra 2017. godine na liste ostalo 159 pacijenata, trenutno nam čeka 78 pacijenata. U toku prošle godine urađeno je 376 operacija katarakte, u toku pretprošle godine 205. Znači za samo 2 godine skoro 600 ljudi operisano u opštoj bolnici Pirot. Sami znate da mi 2,5 godine nismo imali ni aparat ni mikroskop, nabavkom svega toga pokrenula se priča i vidi se evidentan rast. Ako se nastavi ovakvim tempom rada, Petrović veruje da na kraju godine liste čekanja neće ni postojati. Ostaće samo liste zakazivanja hiruških zahvata. 9 akcija besplatnih preventivnih pregleda građana biće organizovana u nedelju u opštoj bolnici Pirot. Biće rađeni internistički i dermatološki pregledi, a od laboratorijskih analiza ispitivaće se holesterol i trigliceridi. Biće pregledani i građani koji nemaju zdravstveno osiguranje. Pregledi su od 8 do 16 sati. Kampanja Euromelanom 2018 usmerena je na informisanje javnosti o neophodnoj adekvatnoj zaštiti kože od sunca i veštačkih izvora ultravioletnog zračenja. Povodom obeležavanja dana euromelanoma 21. maja, Centar za prevenciju Doma zdravlja Pirot organizovaće izložbe u Savezu penzionera i Centru za prevenciju. Sutra će biti održano predavanje u Centru za prevenciju u 11 sati i 30 minuta, a lekari na terenu održat će predavanja i u selima. Koji je fudbal, sportivo. Poštovani gledalci, dobar dan i u moje ime. U narednim minutima govorimo o osiguranju imovine. Šta sve možete da osigurate, koji su to rizici koje možete da osigurate i kako se određuje visina premije osiguranja, reći će nam Nikola Ćirić iz filijale Dunav osiguranja u Pirotu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Podaci pokazuju da u Srbiji ljudi se retko odlučuju da osiguraju imovinu. Bilo kakav vid osiguranja ima tek 1/10 stanovnika u Srbiji. Nije to pokazatelj da se možda ne bojimo elementarnih nepogoda ili krađe ili nekih drugih šteta, već da možda razmišljamo da to nama ne može da se dogodi, ali da ne shvatamo da na taj način štitimo sebe i stresa i dodatnih troškova u određenim situacijama. Koje vidove osiguranja imovine nudi Dunav osiguranje? Tako, kao što ste rekli, osiguranje imovine, ovdje smo da prezentujemo popularno kombinovano osiguranje domaćinstva, takozvani čuvar kuće, i naravno osiguranje nenastanjenih stanova, koje je također uključeno. Kompanija Dunav duži niz godina nudi različite modele osiguranja imovine fizičkih lica, kako za građevinske objekte, tako i za stvari u njima. Naravno, može da se uključi i dopunski rizici koji bi obuhvatali članove domaćinstva od povrede, takozvane nezgode, ali o tome ćemo kasnije. Dakle, kombinovani paket čuvar kuće, šta sve obuhvata ovaj paket i šta sve može da se osigura? Ovaj paket kompanija Dunav osiguranje je smislila na način da se na jedan kvalitetan i sveobuhvatan način obuhvati bukvalno, tako reći, paket svih rizika. Obuhvata širok spektar pokrivenih osnovnih kao i dodatnih rizika. Smišljen je na način da ima mogućnost da se ti osnovni i dopunski rizici šire tako bi se prilagodili specifičnim potrebama i budžetu svakog konkretnog vlasnika određenog domaćinstva. Koji su to rizici koji mogu da se osiguraju? Rizici koji mogu da se osiguraju bi bili požarni rizici.
Oni obuhvataju požar, udar groma i grad. Takođe obuhvata udar sopstvenog motornog vozila u građevinski objekat, izliv vode iz instalacije, znači pucanje neke cevi i takođe i kanalizacioni cevi, provalne krađe razbojništva, loma stakla iz bilo kog razloga i loma instalacija. To su osnovni rizici, na njih mogu da se nadovežu i dopunski rizici. Dopunski rizici bi bili zemljotres i poplava koja je sve učestalija. Osim ova dva rizika takođe, postoji osiguranje, kako bi mi to nazvali, rizici iznenađenja. To je bilo prekomerno padanje snega, znači pritisak snega, pad drveta, oštećenje od dima, obesti vandalizma i atmosferskih voda. Kolika su izdvajanja za osiguranike, preciznije kako se određuje visina premije i da li možemo da kažemo da li postoji neka prosečna visina premije ili kako se već određuje? Prosečna visina premije ne postoji, znači ona zavisi od rizika koji su obuhvaćeni. Ja sam napravio ovde jedan primjer gde bi prezentovao osiguranje jednog objekta površine 50 metra kvadratna na sumu osiguranja od 3 miliona i stvari u objektu na 600.000 dinara. Mesečna premija, znači mesečno bi trebalo se odvoji 309 dinara. Ako bi na ove osnovno pokriće dogovorili, to jest ugovorili odgovornost članova domaćinstva ka trećim licima, takođe zemljotres za objekat i stvari na ukupnu vrednost od 3 miliona i 600 dinara, kao i rizike iznenađenja koje sam malo prepomenuo, mesečno bi se izdvojilo 416 dinara. Premija bi toliko koštala. Takođe, ja imam primjer ovde za nezgodu članova, kako bi uključili osiguranje svih članova domaćinstva. Po mom primjeru, za četiri člana koji bi bili osigurani na sume, ne daj Bože, usred smrti i invaliditet od 100%, na 200.000 dinara, mesečna premija bi se povećala za nekih stotinak dinara, znači 516 dinara mesečno. Dakle, premija se određuje u konkretnom slučaju i zato sam i pomenula, dakle ne postoji nikakav prosek, već se određuje od do u konkretnoj situaciji. Tako, zavisno od pokrića koje su obuhvaćena, zavisno od širine tog paketa, tako se i premija određuje. A osiguranik u dogovoru sa vama određuje i definiše periode uplate, je li tako? Uplata se ugovara, tako je, prilikom zaključenja ugovora može da se ugovori za plaćanje odjednom, takođe i polugodišnje, kvartalno, mesečno, zavisi od budžeta vlasnika domaćinstva. A odobravate i popuste na premiju osiguranja, koji su to popuste? Naravno, ako se zaključi višegodišnje osiguranje, znači zavisno od broja godina na koje se zaključuje osiguranje, takođe i zavisno od broja godina bez štete, osiguranje može da se, na ugovoreno osiguranje može da se da popust čak i do 15%. Prilikom nastupanja osiguranog slučaja, osiguranik ostvaruje pravo na naknadu štete, od čega zavisi i visina naknade? Visina naknade štete, znači sve što smo ovde pomenuli se limitira do određenog iznosa, do sume osiguranja. Znači ako dođe do oštećenja neke stvari ili objekta, nadoknađuje se reparacija, popravka te stvari ili kupovina nove stvari do određene sume. A kompanija Duna Osiguranje pruža i posebne pogodnosti u slučaju ostvarenja rizika od požara. Tako je, to je zanimljivo kod ovog našeg paketa. Posebna pogodnost bi bila da u slučaju ostvarenja rizika požara kompanija Dunav nadoknađuje troškove iznajmljivanja privremenog smeštaja za porodicu, kao i prevoz preostalih neoštećenih stvari na tu novu adresu. Visina ovog privremenog smeštaja bi iznosila do 500 evra. Sve se ovo odnosi na osiguranje imovine i ovaj paket Čuvar kuće, a još jedan paket osiguranja koji nudite je osiguranje nenastanjenih stanova i porodičnih kuća za odmor i rekreaciju. Šta je u ovom slučaju predmet osiguranja i koji su rizici? Ja to nisam rekao, znači za kombinovano osiguranje vraćam se još jednom na Čuvar kuće. On se zaključuje za stambene objekte koji su stalno nastanjeni, što bi se definisalo time da vlasnik nije odsutan više od 60 dana u kontinuitetu u toku jedne godine. I objekti su obavezno moraju da se nalaze na teritoriji Republike Srbije. Za nenastanjene stanove, kao što si rekla, imamo posebnu tarifu. Ona se zove osiguranje nenastanjenih stanova i porodičnih kuća za odmor i rekreaciju. Upravo taj naslov kaže da je reč o objektima i stvarima u kojima najčešće u toku godine niko ne boravi. Tako su i ti objekti izloženi duže nekom riziku koji može da nastupi. Predlaže se da se zaključi to osiguranje, da bi ljudi bili sigurni da kada dođu dani godišnjih odmora, da mogu nesmetano da odu i da tamo ne dočeka nikakvo iznenađenje, nikakav poseban izdatak
oko sprečavanje ili za renoviranje tog objekta. Prvi rizik na koji pomislimo je krađa. Naravno, naravno, on se u ovoj tarifi se on svrstava u te osnovne rizike. Znači, ovdje su obuhvaćeni ceo paket osnovnih rizika. Znači, požar, udar groma, eksplozija, oluja, grad, poplava i bujica, izlivanje vode iz vodovodnih i kanalizacionih mreža, provalna krađa, razbojništvo, obična krađa, teška krađa, sve to obuhvata tim paketom u osnovne rizike. Ovo nisu dopunski rizici. I u ovom slučaju se naravno visina premije određuje u konkretnom slučaju i mogu oni koji se interesuju da dođu kod vas i da se raspitaju. Tako, ja sam i ovdje spremio jedan primjer gdje bi se prezentovao evo osiguranje jednog objekta čvrste gradnje na 2 miliona i stvari u tom objektu na 250.000. Mjesečno bi za ova pokrića vlasnik trebao da izdvoji 364 dinara. Ako bi uključio dopunske rizike, ja ih nisam pomenuo, to bi bili zemljotres, klizanje tla, odron zemljišta, lom instalacija. Ako bi ovdje uključili zemljotres na punu cifru, mjesečno bi trebalo da izdvoji 405 dinara. E sad, mi imamo, po tarifi se posebno izdvajaju tehnički uređaj, TV i muzički stubovi. To je najzanimljivije kad dođe do krađe, ljudi naravno to žele da zaštite. Tako da kada bi i sad u ovo što sam pomenuo ljudi osigurali na 15.000 TV i muzički uređaj, onda bi mjesečna premija bi se povećala za nekih stotinak dinara, 504 dinara bi bilo mjesečno. To nisu velika izdavanja, da tako kažemo, za budžet, a eto, lišava nas, kao što rekao, i stresa i materijalnih troškova. Lišava nas svih muka, tako je, tako je. Hvala vam najljepše što ste bili gost Kronike. Hvala vama, prijatno. Širom Evrope danas je održan tradicionalni maturanski ples, a sa vršnjacima iz Evrope danas su plesali i pirotski maturanti. Maturanskim plesom maturanti iz cele Srbije i nekoliko gradova Evrope obeležili su završetak srednje škole. Na trgu pirotskih oslobodilaca 506 maturanata plesalo je koreografiju kadril uz muziku Johana Strausa Slepi miš. Osjećam se odlično, jedva smo čekali ovaj kraj, tako da sve je super. Baš smo svi danas srećni i tako što smo šetali gradom, svi smo nas lepo pozdravljali. Veoma smo svi uzbuđeni, ovo su nam posljednji dani u školi, srećni smo, veseli. Došao je taj dan, završavamo srednju školu, svi smo uzbuđeni. Osjećanja su prelepa, na kraju se završila i ove 4 godine. Muzika je emitovana preko satelitskog radija. Svi maturanti plesali su tačno u podne i pokušali su da obore Guinnessov rekord u najvećem simultanom plesu na svetu. Maturante je pozdravio gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, poželevši im mnogo uspeha i sreće u životu i daljem školovanju. Danas ste zakoračili, tako kažem, u svet odraslih, velika matura, ali bit će još mnogo ispita, mnogo mature pred vama. Želim vam u svakom ispitu, na svakom ispitu, u svakoj maturi da date maksimum od sebe i gdje god bili u svetu, inostranstvu, u Srbiji, naravno, Pirot vam je uvijek kuća, budite ponosni na to. Ova manifestacija je prvi put organizovana u Srbiji 2005. godine, a Pirot se priključio 2007. Maturanti iz Pirota su pre centralne manifestacije prošetali Kejom. To je deo programa Gradske uprave povodom obeležavanja 95 godina od izgradnje Keja. U organizaciji maturanske parade i ove godine učestvovala je i opština Babušnica. 30 maturanata iz tamošnje gimnazije Vuk Karadžić plesalo je na centralnom trgu u Babušnici sa vršnjacima iz Evrope. Njima se obratila predsjednica opštine Slađana Nikolić i poželjela im puno uspeha u životu i daljem školovanju. Eto, vidjeli ste, dakle, slika koja je danas obišla Evropu. Maturanti iz nekoliko evropskih država u isto vrijeme su plesali kao i minulih desetak i više godina. Rok za prijavu učenika za upis novog računarskog smera u Pirotskoj gimnaziji za decu sa posebnim sposobnostima za informatiku produžen je do 21. maja. Zainteresovani učenici mogu se prijaviti svakog dana do 14 sati u ovoj školi. Tehnička škola Pirot, kao i prošle godine, upisuje 6 odeljenja. To su elektrotehničar za informacione tehnologije, tehničar mehatronike, elektrotehničar za elektroniku na vozilima, tehničar za kompjutersko upravljanje mašina, tehničar drumskog saobraćaja i vozač motornih vozila.
U obaveštenju škole se još dodaje da učenici posle završenog školovanja mogu da nastave školovanje na bilo kom fakultetu. U okviru lokalnog plana akcije za decu, Društvo za dobrovoljni rad i pomoć deci Osmeh i ove godine realizuje pripremu učenika osmog razreda svih osnovnih škola za polaganje završnog ispita. U okviru projekta Znanje je moć 2018 organizovani su časovi s ciljem da se pomogne učenicima da steknu i potvrde znanje iz svih predmeta koji će biti zastupljeni na završnom ispitu. Roditelji mogu upisati svoju decu pozivom broja telefona 322-438 od 9 do 12 ili od 18 do 19 sati ili lično u prostorijama gradskog odbora SPS-a. Narodna biblioteka Pirot juče je obeležila svoj dan. Gradski narodni front Pirota osnovao je 17. maja 1947. godine gradsku knjižnicu sa čitaonicom, obnovivši tako bibliotečku delatnost u Pirotu posle ratnog perioda. Narodna biblioteka Pirot taj datum slavi kao Dan biblioteke. Gost Pirotske biblioteke bila je književnica Marija Jovanović. Marija Jovanović jedna je od najčitanijih srpskih pisaca. Za roman Prvenac dobila je 2000. godine književnu nagradu Žensko pero, a laureat nagrade Zlatni hit Liber bila je 2004., 2007. i 2009. godine. Na poziv Pirotske biblioteke svoje književno stvaralaštvo predstavila je još jednom pirotskoj čitalačkoj publici. Ovo je moje drugo gostovanje u Pirotu i prvi put sam se osjećala zaista divno. Meni je, ja uvek to kažem, ali je zaista potpuno sve jedno, da li na književno veče dođe dvoje ili troje ljudi ili 300. Ja se uvek prema čitaocima ponašam isto i drag mi je svako ko dođe, čak i ako nije pročitao moju knjigu, volim da pričam o književnosti, uglavnom uspem da uvučem u razgovor publiku, da ih razgovorim. Ne voli da se eksponira. Svoje romane sama izdaje bez podrške izdavačke kuće. Čitaoce lako uvlači u svoje priče jer piše o temama iz svakodnevnog života i sa likovima se čitaoci lako poistovećuju. U najvećem delu romana jedan deo se odvija bukvalno maltene u trenutku kad pišem, a u trenutku izdavanja knjige to bude godinu ili dve dana ranije, na primjer, da se završi tema romana, a ti neki povraci hronološki u prošlost također se poklapaju sa nekom mojom mladošću, pošto taj period jako dobro poznajem, naravno 5, 6, 7 godina ne čini mnogo, nego hoću da kažem, to je znači otprilike raspon onaj u kome se sam ja živela ili eventualno naravno postoji kao da se ništa nije dogodilo period na primjer naših dedova ili tako nešto, ali to je sve onako uzgred, uglavnom su to savremene teme. Svako pisanje, bar po meni, i to ono što tražim kao čitalac, a pokušavam kao onaj ko knjige piše, treba zaista da bude poniranje u psihologiju tog junaka. Marija je izdala 5 romana. Spletkarenje sa sopstvenom dušom, kao da se ništa nije dogodilo, Idi vreme je, dovoljan razlog izvuci iz podmornice. Kaže da piše 6. roman, a glavna potka je, kao i u ostalim, ljubav. U Narodnoj biblioteci Pirot počinje čitalačka značka. Ovu manifestaciju biblioteka je ponovo pokrenula 2010. godine, posle dve decenije pauze. Za takmičenje se prijavilo 750 osnovaca. Čitalačka značka se završava u sredu, 30. maja. Biblioteka će, kao i ranijih godina, za učesnike manifestacije posle nadmetanja za čitalačku značku organizovati druženje sa poznatim dečjim stvaraocima. A Muzej Ponišavlja i ove godine tradicionalno se priključio manifestaciji Noć muzeja. Sutra će u Muzeju Ponišavlja u galeriji ove ustanove kulture u 20:30 biti otvorena izložba pod nazivom Sa osobitim zadovoljstvom. Biće prikazani vidovi komunikacije s početka 20. veka i do 60. godina prošlog veka, kada se komunikacija uglavnom odvijala pismenim putem. U okviru manifestacije Muzejskog društva Srbije pod nazivom Muzeji Srbije za 10, u Muzeju Ponišavlja održana je i radionica kaligrafije, a obeležen je i Međunarodni dan muzeja. Tema ovogodišnje nacionalne nedelje muzeja je hiperpovezani muzeji, novi pristupi i nova publika. U Crvenoj reci, nadomak Bele Palanke, sutra se održava tradicionalna manifestacija Dan proje.
Takmičari će se i ove godine nadmetati u pripremi najbolje proje. Za učesnike su pripremljeni prigodni pokloni kao i nagrade za prva tri mesta, ali i nagrada iznenađenja. U najbolje pripremljenoj proji odlučivaće Stefan Veljković, strukovni menadžer gastronomije iz Crvene Reke. Pripremljen je i bogat kulturno-umetnički program. Manifestacija počinje u 10 sati, a svečano otvaranje je u 10 sati i 30 minuta. Gradski odbor Subnora Pirot sutra će održati godišnju skupštinu u Velikoj sali Skupštine grada. Na skupštini će biti razmatrani izveštaj o radu za prošlu i plan rada za ovu godinu, kooptiranje članova gradskog odbora i usvajanje statuta. Početak je u 10 sati. Sportske teme u nastavku hronike. Pirotski karatista Uroš Mijalković dobio je poziv da učestvuje na jedinstvenom karate turniru na svetu Super 8 Karate Kup u Zagrebu, koji okuplja najbolje karatiste na svetu. Urošev trener Nenad Đorđević kaže da je velika čast što je Uroš dobio poziv za takav turnir koji će biti u apsolutnoj kategoriji. Pored Uroša poziv je dobilo još 7 karatista. Oni su nosioci svetskih najsjajnijih odličja. U 28. kolu Prve lige Srbije Radnički sutra igra u Zemunu sa ekipom Teleoptika. Susret počinje u 17 sati. Da bi sačuvali status prvoligaša, Beli moraju da pobede i pritom osluškuju rezultat utakmice iz Bačke Topole, TSC Sloboda Užice. Radničkom odgovara samo pobeda domaćeg tima. Omladinci Belih sutra gostuju u Beogradu, gde se sastaju sa vršnjacima Čukaričkog. A kickboks klub Crna Kobra organizuje sutra drugi Fit Fest na Omladinskom stadionu. Učestvovaće instruktori iz Niša, Leskovca, Jagodine i Pirota, kao i specijalne gošće iz Bugarske. Organizatori navode da je predviđeno nekoliko fitness programa, kao i nagrade za učesnike i da sa instruktorima mogu da treniraju svi bez obzira na pol i uzrast. Ulaz je besplatan, a manifestacija počinje u 15 sati. A fudbaleri Niškog Radničkog i Meraklije slave pobedu nad Napretkom koja je niški tim odvela u kvalifikacije za evropsko takmičenje. Kratak predah, onda pripreme za Evropu, početkom jula je prvo kolo kvalifikacija, rekao je za televiziju Zona Plus iz Niša kapiten tamošnjeg Radničkog Aleksandar Jovanović. Detalje u prilogu kolega iz Niša. Nišlije još zadržavaju dah nakon fantastične utakmice na Čajru, kojem je Radnički u meču protiv Napretka rezultatom 4-1 posle 35 godina izborio plasman u kvalifikacije za evropsko takmičenje. A sve je počelo loše po Radnički, koji nije najsrećniji otvorio igru i brzo je primio gol, a onda se sve promenilo. Na našu sreću vrlo brzo izjednačili, posle do kraja poluvremena dali još jedan gol i lagano priveli utakmicu u kraju. Mislim da je rezultat previsok, dobra ekipa Napretka, imali su oni svoje šanse, ali mi smo svoje iskoristili i zasluženi dobili. Podrška Nišlija kao nekad, na uzavralim tribinama, bilo je više od 12.000 gledalaca. Zaista nam je bilo drago, dosta ljudi posle dugo, dugo vremena, bilo je 12-13 hiljada navijača, prosto nismo mogli da izgubimo. Nakon slavlja na Čajru, Meraklije i fudbaleri Radničkog uveče su uz bend Crne Mambe slavili pobedu na popularnom Amfiju. Šta ih dalje očekuje? Kratak odmor i onda priprema za Evropu. Početkom jula je prvo kolo kvalifikacija, nekih 10 dana pre početka prvenstva. Kažem, kratak odmor i onda težak rad i borba. Čestitke svakako i fudbalerima Niškog Radničkog, a kada smo već kod Nišlija, Niško pozorište gostovaće u Pirotu u sredu sa predstavom Herostrat. Predstavu kao reditelj potpisuje Irfan Mensur, a počinje u 19 sati i 30 minuta. Sara Miljković, učenica osnovne škole 8. septembar, odeljenje 4-5, na konkursu Ko kaže da ne čitam lektiru, koji je raspisala osnovna škola Đura Jakšić u Jelašnici na temu Petar Pan me je odveo u Nedođiju,
osvojila je prvo mesto, a njena drugarica iz odeljenja Anđela Mihov je pohvaljena. Njihov mentor je učiteljica Mima Colić. U osnovnoj školi Vuk Karadžić u utorak će biti održana aktivnost učenika i nastavnika pod nazivom U slavu i trajanje ćirilice. Ova manifestacija počinje dakle u školi u 19 časova u utorak. Ovim najavama događaja završavamo današnje izdanje Hronike okruga. Ostanite i ovog vikenda uz naš program. Prijatno.